الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ولا مثال له ولا نظير له وأشهد أن محمدا عبده وحبيبه ورسوله اللهم صل على محمد وعلى آله وصحبه أجمعين أما بعد فيا عباد الله اتقوا الله واتيعوه إن الله مع الذين اتقوا والذين هم محسنون ألا إن أحسن الكلام وأبلغ النظام كلام الله الملك العزيز العلام كما قال الله تبارك وتعالى في نظم القرآن وإذا قرئ القرآن فاستمعوا له وأنصتوا لعلكم ترحمون أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إن الدين عند الله الإسلام بارك الله لنا ولكم أجمعين Draga i poštovana braćo u islamu, evo drago mi je da možemo danas sa ovog časnog mjesta sa koga je govorio Allahov miljenik i poslanik uputiti nekoliko riječi i afirmirati Allahovu riječ i sunnet njegovog miljenika i poslanika Muhammeda sallallahu alaihi ve sellem. Kao što znate, Allah, gospodar svemira i svih nas, znajući sve ono što je stvorio i u kosmosu i sve ono što je stvorio od onoga što znamo i ne znamo, uputio je nas da živimo i radimo onako kako je on zadovoljan i onako kako ćemo sutra na sudnjem danu zadobiti sreću. Jer ovaj život, kao što znate, nije stvarni život, nije suštinski život, nije život u kome se uživa. Ovaj život je samo iskušenje kroz koje nas Allah provodi. Iskušenje na temelju koje će Allah donijeti rješenje i to najbolje rješenje, iskupljenje za vjernika. Ko to shvati, on će tim pravcem lijepo da ide, lijepo da korača i na kraju, bez obzira kako ovdje završio, on će kod Allaha završiti u najljepšim džennetskim perivojima. To treba biti naš zadatak, to treba biti naš cilj, Allahovo zadovoljstvo i njegov džennet. A ovo ostalo što prođemo i budemo na ovom svijetu, to je samo prolazni dio ovoga života. I ova smrt koja ima, ona samo postoji na ovom svijetu da prekine ova naša iskušenja koja imamo, da bismo došli do stvarnog uživanja ili stvarnog stradanja. I zbog toga se ne isplati vjerniku muslimanu da provede ovaj život koji mu je Allah dao, ispustio mu Kur'an i Kerim s neba i sve ono što nama treba, kako kaže poslanik sallallahu alaihi ve sellem, kitabullahi huwa hablullah. Allahova knjiga, to je Allahovo uže, Allahova navigacija. Al mabdudu mine sema'i ila l'ard, koje Allah spustio s neba na zemlju. Dakle, Allah je spustio svoju knjigu, svoj govor, svoje uputstvo, svoj kanun, svoj zakon, svoj ustav, svoja pravila ponašanja, spustio na zemlju. I drugi nemaju uputstava, pa nekada bolje žive nego što mi to činimo. Zar može jedan musliman ili ummet kome je Allah dao uputstvo da bude ispod nekoga drugoga, da neko njim vlada, da musliman strada? To je nemoguće. Jer je Allah postavio takva uputstva, takva pravila, takve prerogative, da ukoliko se ponašaš u skladu sa tim njegovim propisima, nema šanse da niko bude iznad tebe, da ti budeš donji, nemoguće, jer ti si Allahov rob, a on svoje robove voli. I najbolje nam je pokazao u onome hadisu koga ću danas citirati, to će biti moto ove naše današnje hudbe, gdje poslanik sallallahu alejhi ve sellem, kako prenosi jedan ashab Amir ibn Sa'ad od svoga oca radijallahu ta'ala anhuma, neka je Allah s njima obojicom bio zadovoljan, da je Allahov miljenik i poslanik
sallallahu alaihi ve sellem jedne prilike, kako navodi ima Muslim i brojni drugi veliki muhaddisi u svojim vjerodostojnim hadijskim zbirkama, kazao ovaj hadis. Seltu rabbi thalathan. Molio sam Allaha za tri stvari. Za tri stvari. Fa'atani sintejni. Dao mi je dvije stvari. Uslišao mi je dvije stvari za te moje tri dove koje sam uputio. Ve ma'nani wahidatan. A jednu mi je osporio, to jest nije mi uslišao. Seltu rabbi en la juhlike ummeti bi seneti fe'ataniha. Molio sam Allaha da sačuva svoj, moj ummet od suše i gladi i nestašice. Fe'ataniha, pa mi je to uslišao. Dakle, nikada ummet kompletan neće zadeti suša i glad i nedaća. Nikada. Kompletan ummet. Može neke dijelove zemaljske kugle, ali čitav ummet neće. Vaseltu, vaseltuhu en laj juhleku ummeti bil gareqi fa'ataniha. Pa sam molio Allaha Želešanhu da sačuva moj ummet od utapanja, poplave i ostali nepogoda. Fa'ataniha, pa mi je uslišao i dao. وَسَأَلْتُهُ أَنْ يَجْعَلَ بَأْسَهُمْ بَيْنَهُمْ فَمَنَعْنِيهَا. Pa sam ga molio da moj ummet ne zadesi međusobno koškanje, međusobni sukob. فَمَنَعْنِيهَا, pa mi je to osporio. Evo pogledajte, braćo moja draga, da ovdje Allahov miljenik i poslanik Muhammed sallallahu alaihi ve sellem jasno naglašava da ono u čemu smo mi nemoćni, gdje nemamo snagu da se sačuvamo od poplave, od suše, od gladi, od nerađanja, kada Allah ukine kišu s neba, nema ništa nerađa na zemlji, to niko ne može popraviti, ni Amerika, ni Rusija, ni Britanija, ni ummet Muhammed a.s. To je Allahova milost. Nikada nećete stradati gladni, žedni, sa sušom i nikada nećete imati takve poplave koje će vas sve razoriti i odnijeti. Jer je to nemoguće spriječiti, kao što vidite, jedna velika sila ne može kada Allah spusti svoju kišu, kada krenu poplave, kada krenu ova koje kakva klizišta, nema šanse da bilo ko učestvuje bilo gdje. Pogledajte Allahove milosti. A u drugom hadisu, prethodnom, koji također spominje Muslim, poslanik sallallahu alaihi ve sellem kaže: Allah mi je sažeo zemlju u jednoj noći, u njegovom snu, a njegov san je istina. Kada poslanik alaihi ve sellem sanja, uvijek su mu snovi bili istiniti. Pa mu je Allah u tom snu sažeo, kaže, kompletnu zemlju i njene istoke i njene zapade. Pa sam vidio kompletnu zemlju i vidio sam muslimansku vlast na svim dijelovima svijeta. Hoće da kaže, Islam će doći na svaki pedalj zemaljske kugle. Vidio sam to, kaže poslanik sallallahu. Vidio sam zlato i srebro koje su muslimani nakupili. A to je najava osvajanja Perzije i Vizantije kao najveći sila u to vrijeme. Vidio sam to i vidio sam da moj ummet neće stradati ni od suše, ni od gladi, ni od bilo koji drugi meteorološki ili drugi nepogoda, niti će ga savladati neprijatelj. Makar bi se sastali sa svih strana, svi neprijatelji svijeta i udarili na njega, neće ga savladati. Neće ga uništiti. Ali sam vidio, kaže, da će se oni uništavati i porobljavati jedni sa drugima, međusobno, muslimani. E ovo je poruka ovoga hadisa, da se čuvamo iblisa. Ovo je poruka ovoga hadisa, da ono što mi ne možemo učiniti, promijeniti meteorološke
stvari u svijetu, ne možemo promijeniti sušu, ne možemo poplavu, ne možemo neprijatelja koji zna da bude jači od nas, jer Allah u Kur'anu kaže وَعِدُّ لَهُمْ مَسْتَتَاتُ مِنْ كُوَ. Pripremite protiv neprijatelja koliko možete snage. Nije rekao kao oni, nije rekao više nego oni. Samo koliko možete, vi ćete pobijediti. Zato što ste upotrijebili sebe, zato što ste savladali sebe, zato što ste međusobno jedinstveni. Ovim jasno Allah pokazuje, bez jedinstva nema opstanka muslimana. Jasno, kristalno čisto jasno. I zato je rekao, vi ćete međusobno poklati, međusobno ubijati. Šta mislite vi, samo evo, bilo na kojem planu, ako uzmemo na mikroplanu ili na makroplanu, pogledajte, samo kada bi se muslimani malo čvršće vezali jedni za drugi, vidjeli bi šta bi bilo u svijetu. Koje bi poštovanje i respekt prema njima bilo, kao onda kada je poslanik Muhammed sallallahu alaihi ve sellem sa svojom šakom jedinstvenih ljudi, sa tom jedinstvenom kuranskom generacijom koju se nazivaju ashabi, časni njegovi ahbabi, njegovi prijatelji, ljudi koji su bili spremni za ideju Allahove vjere i za prave ideale da daju sve od sebe. Samo mala grupa ljudi u Medini, a na mjesec dana hoda, neprijatelj drti. Ljudi moji, šta to znači? Ma nije drto njihove snage. Ashabi su bili šaka ljudi. Nego je drhtao od kukavičluka koji im je Allah stavio u njihova srca, kao što kaže u Kur'anu, onda ubaci rob, rob, kukavičluk ubaci u srca neprijatelja i dušmana. Mi to danas nemamo. Blizu 2 milijarde muslimana, niko nas se ne boji. Izigravaju se, smiju se, napadaju kad ko hoće. Kad ko hoće oružje svoje da izbaci, da ga isproba, da vidi valja li, kako ubija, onda bacaju na Siriju, bacaju na Irak, bacaju na muslimanske zemlje, a ovi svi ostali šute i mute. Pa zato što nema tog jedinstva. Što bi rekao jedan islamski vojskovođa, pa mi samo kad bi na ove dušmane prolili po jednu čašu vode, mi bi potopili koliko nas ima. Samo čašu vode. Koje oružje? Zato Allah i kaže وَعِدُّ لَهُمْ مَسْتَتَاتُ مِنْ كُوَ. Pripremite protiv njih koliko možete snage. Ako ne možeš ništa, naoštri zube. Nemaš ništa bolje. Ne skiraj se. Pa ćeš vidjeti kad budeš ti oštrio zube kao ashabi jedne prilike kad su osvajali jednu tvrđavu pa je nisu mogli osvojiti. I onda jedan vojskovođa kaže, ljudi moji, šta je ovo? Jesmo krenuli svi s abdestom? Kaže, jesmo. Jesmo svi klanjali rani i saba? Jesmo. Pa kako ne možemo da osvojimo ovu tvrđavu? Kaže jedan od onih njegovih prijatelja, pa znaš šta je, mi nismo, kaže, ovaj dan, dva, kako ratujemo, nismo čistili zube sa misvakom, nismo imali kad, od borbe. Kaže ova vojskovođa, spustite sablje, uzmite misvake, ispunite i taj sunnet, čistite zube. Kad su počeli da čiste zube, neprijatelj je napustio utvrđenje i pobjegao, kaže, oštre zube da nas pokolju. Volant, nije, neće zubi riješiti problem, neće misvak riješiti problem, ali će naše jedinstvo riješiti problem, jer Allah daje snagu, ne daje ni kafir, ni musliman snagu. Kod Allaha je snaga, nije kod drugi. On ne može maknuti ničim ako ga Allah obustavi. Allah može da paralizira čitav kafirski svijet u jednom momentu. Ali treba mi da učinimo ono što je do nas. I zato pogledajte, braćo moja draga, imali smo Srebrenicu, imali smo genocid, imali smo, imat ćemo ga opet. Nemojte se skirati, imat ćemo ga opet upravo zato što se ne vraćamo na ove principe na koje nas Allah od nas traži. Mi ne možemo pobijeti svjetsku vojsku, nemamo snagu za to, ali možemo pobijeti sebe. Zato od nas Allah traži da sebe pobijedimo, da mi budemo jedinstveni, da mi budemo oni koji će stati na planu dina, na planu politike, na planu ekonomije, na planu privrede ove zemlje i kazati mi hoćemo zajedno. I onda oprostiti jedan drugom. Evo pogledajte, iza rata opraštamo svima, samo jedni drugima ne opraštamo. I gdje je najveća zavist? Nije prema drugima, nego prema našim ljudima. Mi međusobno. Da ne govorimo u čitavom svijetu, arapskom, muslimanskom, islamskom, takozvanom svijetu,
gdje nema pravoga islamijeta upravo zbog toga što nema ovog trećeg elementa koji je poslanik sallallahu alejhi ve sellem naglasio i vidio u svom snu. Šta mi trebamo da radimo? Jasno nam poručio. Ako želite da uspijete, ako želite da se očuvate, ako želite da dominirate, ako želite da firmirate Allahovu riječ, onda morate biti jedinstveni. Ne smijete jedni drugima zamjeriti. Morate jedni drugima opraštati. Evo prilike, braćo moja draga, da nakon svi ovi golgota koje smo imali, nakon svi ovi stradanja koje smo imali, evo prilike da se mi ujedinimo. A hvala Bogu, kao što smo ovdje u džami jedinstveni, takvi trebamo biti na svakom planu. To od nas Allah traži. وَعَتَسِمُوا بِحَبْلِ اللَّهِ جَمِيعًا وَلَا تَفَرَّكُوا. I uzmite se za Allahovo uže. Kad se uzmiš za Allahovo uže, koliko god ti malo stranju, malo išao, malo te oni talasi nosili, ti se držiš za uže i to te uže spašava, nećeš otići daleko. Ako se držiš tog užeta, a nama je to Allah uže kao navigaciju spustio s neba. I sve ono što u Kur'anu nama treba, u sunnetu poslanika, alejhiselam, nama je proslijedio. Pa zar možemo biti takvi? Zar možemo biti oni koji će biti donji? Zar možemo biti oni koji će uvijek patiti? Zar možemo uvijek biti oni koji će stradati? Naprotiv, mi treba da pokažemo primjer drugima. A mi to možemo, jer imamo knjigu, jer imamo ono što je sigurno, što je provjereno, što je autentično, što nije falsificirano, što je originalno, što nikada niko nije mogao izmijeniti. Mi to imamo. Nažalost, mi smo pustili da drugi pomalo prihvataju islam, ulaze u njega, vidje tu ljepotu, a mi tu, taj dragulj, taj smarag i to lijepo zlato uopće ne osjećamo u svojim džematima i svojim kućama. Zato, braćo moja draga, lijepi povratak Kur'anu, lijepi povratak sunnetu, pa ćete vidjeti kako se razvija i država, kako i privreda cvjeta, kako ekonomija napreduje, ne zbog ulaganja sami. Jer ukoliko uložiš, a ovaj nema dovoljno vjere i nema prave mjere, on će to da pokrade kao što su pokrali brojne fabrike. Ne, nego kada izgradimo sebe, kada pobijedimo sebe, kada budemo jedinstveni, vidjet ćete da će onda svjetati ne samo džamije, nego i fabrike, nego i naša domovina i naša država. Zato, braćo, sa ovog mjesta sa kojeg je govorio poslanik alejhi selam, pozivam vas da se vratimo lijepoj Allahovoj knjizi, onako kako je tumačio Allahov miljenik i poslanik Muhammed sallallahu alaihi wasallam, da sve naše interese svedemo u taj opći interes. A u tom općem interesu naći ćemo svako svoj dio kolača, ne sikirajte se. Nemojte grabiti svoj kolač, jer čim se izdvojiš iz džemata, kaže, čim je ovca izdvojena, vuk je pojede, kaže poslanik sallallahu alaihi wasallam. Ne izdvajaj se, možeš ti se obogat sam. Ali ako se izdvojiš, ti si već šeitanu dao priliku da te dribla i da te odvede na neku drugu stranu. Mi samo zajednički možemo da uspijemo, braćo moja draga, sa dozom povjerenja jedni prema drugima i sa jednom dozom opraštanja jedni drugima, jer ne možemo uvijek svi kazati istinu, nekada ćemo i pogriješiti. Ali zato smo tu da jednim drugima oprostimo. Možemo drugima praštati, evo čitavo vrijeme, ovolike godine i pustiti je da čak zauzmu jedan dio Bosne i Hercegovine, a ne možemo oprostiti svome bratu i komšiji. To mi možemo. Mi ne možemo nekada međunarodnu zajednicu pobijeti ako je nepravedna prema nama. Ne možemo neka četnike i druge pobijeti ako su jači od nas. Ali mi možemo pobijeti sebe. To možemo. Zato Allah od nas traži ovo. Nećete uspjeti ako ne uradite ovo što vi možete. A to je da budete jedni prema drugima dobri, jedinstveni kao vjernici. Samo to od nas Allah traži. Ne traži da zaustavimo poplave, ne možemo. Ne traži da zaustavimo neprijatelja koji je brojniji od nas, ne možemo. Ali ako budemo jedinstveni, kao što Allah kaže u Kur'anu, onda neka je 10 puta neprijatelj brojniji, jači i mi ćemo ga savladati. E to je vjera. To je koncept koji Allah nudi. Evo koncepta, ne treba ga izmišljati. Ne izmišljajte, braćo, koncepte. Nemojte strategije praviti druge osim na temelju Kur'ana i sunneta. To su strategije koje pobjeđuju stalno i koje iza sebe posljedicu imaju džennet i ljepote. Ovo drugo moraš trenutno pobijeti, ali ćeš sutra stradati na onome svijetu. Molim Allaha Đelešanu da nam da moći i snage, da živimo u skladu sa njegovim šerijetom, sa pravilima koje Allah odredio, sa univerzalnim pravilima koji važe i za ovaj i za onaj svijet. Sa pravilima, ukoliko ovi budemo poštivali, respektirali, Allah će dati na ovom svijetu da lijepo prođemo, iskušenja savladamo i prebrodimo, a zbog tih iskušenja dobijamo dženneska rješenja i
ljepote koje jedino Allah u džennetu nudi vjerniku, a on je i rekao vjernicima, iskrenim robovima sam dodijelio džennet i ljepote u njemu, ono što oko nije vidjelo, uho nije čulo i ljudska pamet nije mogla ni zamisliti. Molim Allaha Dželešanu da budemo stanovnika dženneta, da radimo djela koja će nas približiti džennetu, da budemo jedinstveni u ovom vaktu kada se razdire muslimansko tkivo i biće i da nađemo načina kako ćemo piti to džennetsko piće. Ekulu kavli haza wa astagfirullahi li wa lakum wa sallallahu ala sayyidina Muhammedin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in.